i da vidite svima, sad jedno možda 7 sati. E, svi ste vidjeli kad sam izbacio klip onaj kak sam toki drugi put bio pretučen. E, dosta vas prepisalo, zašto ga ne prijavim im policiji. Čutim, evo sad što nam kažem zašto. Zato što policija ovdje baš ni, ni, radi, ni ne radi svoj posao kako treba. I e, prvi put kad sam ga prijavio, znači... Ono, lišta se nije nije desilo, uopšte znači drugi put onda kad sam ga prijavio kad je bilo nešto sitno znači gonio sam ga sudski sudski sam ga gonio i krivično znači ovdje je papir znači postoje 8 mjeseci ja dobijam papir znači za suđenje evo ga ovdje znači tu je papir za suđenje sve tu kao što vidite znači George Krčman kao svjedok na na bio tu prisutak kad se to desilo pola četiri ujutro prvi put kao pretuku A vi ste mi pisali drugi put kad sam izbacio klip, ovaj, kako sam drugi put bio pretučen, sam da dobio dobi poruka i tu. Znači, znači kako, e, ovo je selo malo čudno. Malo je čudno ovo selo. E, zašto? E, zato što, e, primer, primjer, najveć sada primjer, sada istuče mene ponovo taj momak, ja ga prejem policiji kao što sam već i jesam ja vidite ovo imam to sve, imam. Onda će policija obavesti njega, kao nemoj dirati kao ceja, Stefana kao momci, nisi šta krivi. I on će njemu sam već važi. I on će povesti trojcu, znači ponovo, da je mu udjela i vamo u kući i tu pola četru Če dovesti, znači, trojcu, četvorc momaka, dvojcu, najbitno sa koliko momaka što to nijete. Ti me, I reče, što sam, kao što sam na njega prijavio policiji. Ja pod njega ne mogu da verim da je on toliko glup, znači da može, da, da, da on može reći što sam na njega prijavio policiji. Pa druže, ko ne prijavio policiji. I suđ, i znači, ja kao što sam opet bio pokazan, znači, su, sudski ga vodi, znači, vidite da ga smije prijaviti. Pošto sam vas me pisalo, kao je spička cijest toga ga ne prijaviš, ono on tebe tu ko ja bi to odmah uradio daj me tak nešto radio nešto ako se pobio s njim to ja opet kažem meni je li želim da pravim probleme ovde? ovaj nije nije moje nije moje selo ovaj nije moje nasilje ne jarana ja rana svoji Na, druga priča bila da sam Banja Luci, znači to je bila druga priča, imam i Jarana i sve, znači imam tu, ovaj, To, manje, manje više su, ovaj, manje više džuleta, ovaj, kako se zove, diraj, zato što on njihov brak kao školski prijatelj, znaju ga dugo s njihovog je sela, to je s ovog je sela, i to. A mene, a mene su, mene taj momak što bio pretvukoo, prvi put kad me vidi u ovome selu, je mislio da sam ja musliman. Ovaj, mislio da sam ja musliman, a u ovome selu imaju dve različite strane. Znači, tamo gdje je centar Janja, to je nekog sela Janja, tu je, ovaj, kak zove, musliman, znači, tu imate i kladioncu, i market, i pekare, i sve, znate. A ovo drugo naselje je srpsko naselje, znači, tu imaju neki dva kilometra. I on mi je zasmeja musliman, i od prvog dana je on imao nešto protiv mene, Ovaj, kad se došao misle mislio da sam ostima i od toga je svih zajedno i krenilo. Sigurno od toga krenulo. Ovaj, šta sve da vam kažem? Da, čuo sam i od ljudi, da i od Joel, da isto sam čuo i od ljudi, da je on inače problematičan u ovome selu. Da je on samo ko Bejagi ono, e, pričom, znači pričom ko Bejagi, da je on ovaj, kako zove, nešto nakurčen i to nešto jako. Međutim, on je Sad neću ovaj da govorim ništa, ovaj ja sam pričam kako su mi ljudi samo rekli, to jest neću da govorim kome to sve rekao, momci neki su mi rekli, uvezi njega da je on samo, ovaj pička jedna, ovaj, da, je, da on samo nosi noževe oko sebe, ne smije se potući jedan na jedan i to da, da ska trojica, malo jednika način pretukli, sad da on meni laži, da on meni sad laže, ili ne, tako su mi rekli, Stojica, ovaj su ga je tukao back da je on ima navodno zastavu skinuo. Neko bi igral partizan zvijesa, ne bih da je to sada, ali nešto da govori koji momak mi je tu mene rekao. Ovaj. I svi su rekao, C, ja mislim da ti sigurno sto puta jači od njega, znači što ga ne, ne stučeš. Čutim ja sam rekao opet, evo primjer, novni primjer, sad kad me njega istukao, sad, kad bi trenutno ovaj on će dovesti trojicu znači onda će meni ba to leđa će mi otići znači bit ću plavo otiće mi znači noge ruke razumijete možda bude neki budala dođe sa nožem ili tako nešto ovaj ili se ugovo što vas njega ovaj opet će te istući znači još gore ćete istući ako dobiješ ti na suda ko ne dobije na sudu Tu će ti oduoći u 3 sata opet ili s nožem ili s nečim tamo, to je sigurno znači bolje to sve obustavi, ovo ovaj, kako kak zove, nemoj ga prijavljivati, da bude kvit jedan i jedan, znači to je to, i eto je ovaj, kak zove, ne znam šta kao, evo svako jutro znači, svako jutro, ja već od onda kad me drugi put znači pretuko, od onda sam namestio alarmu, Znači, legnem u 10 sati, namestim alarmu u pola dva, znači u pola pet, i sad u sedam, namestim alarmu zbog njega, znači tak se budim, da ne bi došao, ali opet kažu je, kako zove, da bojim se ja ni njega, ni nikog od naselju, ima tu policija, ako on, on će da uradi svoj posao, moći, ako neće, prijavim tu policiju, znači, u, u glavnoj stranci u Bijeljini, ovdje, inspektoru, znači, samo se raspita kak se zove ime, prezime i to je to. Čas je to posla, ako ne budu postupiti kak treba na tome, mi nije isto prijajem. Oli civiljini, nikakav to nije problem, to me je, to me je sinjel čekao prijatelj moj iz Marja Luke. Ovaj, na to uradim, ali, ma šta se da kažem. Ja mogu javno sada reći pred kamerom, znači, ako budete jedan na jedan ili da rješimo taj slučaj u izmene nas dvojica nikakav nije problem. Ili se možemo potući vani pred ljudima, a ne vamo krivući negdje da dođe on s nekim svojim prijateljom ili s nekim, to ne znači samo pred, pred šestocom sedmocom ljudi se možemo potući, nije sada primjer njega, pretuđen njega, onda ti sedmoca na mene. Sedmoca ljudi koji su na obe strane, znači, ako ja njega pretučem, to je to, ako mu je pretuče, ja sam Gisa zvao, To nikakva to meni je problem. Znači, mogu se potusim jedan na jedan, ako želi. Pošto svi mene osmatraju kao džoleta, znači, prežavaju me, zezaju me, i tako neke stvari. Svi misle da sam ja kon, odživim, ja nisam nikako, znači, kon. Ovaj, to mogu da kažem, i... Eto, znači... Uglavnom, ja sam ga prijavio, tu je papir, ponovno kažem, tu je papir, suđenje 26. ima, četvrtog, znači ako hoće, ne vidite, znači to je sve tu, nije neki papir, znači felš, nije neki fotokopija papir, je to, evo, možete pročitati ako hoćete, evo, znači ja vam vas pokazati, ovdje papir, evo ga, znači ovdje, evo, Znači, George Kutchmat piše, znači, kao svedok, niđe to nema moga imena. Znači sam ja, kako se to sad kaže, Zna sam ja, vajda, ako je on svje, da, zna sam ja pretučen, znači on je vlad, zna što je bio tu tristu, ovaj, prisutan, i eto, vidit ćemo što će biti na sudu, 26 za i opet mogu da kažem, znači, svi ću prijaviti, znači, ko bude ušao sa mnom, ili u neku svađu, ili u tuču, ili, Ovako da neko dolazi kući, nebitno šta, znači svi uči prije auto, uglavnom, i eto, ništa vidimo se da dvojca policajaca mjesto podržavaju, ne, ne da, ih imenujem iz uh, Bijeljine ovdje, to jest i sa sela ovdje dvojca policajaca, ne da imen, imen, imenujem, Jedan je čak i komšija ovdje, Đođe, to možda peta šesta kuća odavde, Ovaj, えっとでしじゃあ見れます。